Teška ekonomska situacija, propast privrede, odlazak mladih ljudi pokazatelji su alarmantne situacije u Bosni i Hercegovini. 22 godine nakon rata mi imamo istu političku strukturu na vlasti i vrijeme je za promjene, rekao je Elez, navodeći kao glavne krivce strani faktor. Naša monetarna politika je neokolonijalnim sistemom vezana u stvari za ekonomsku politiku Evropske unije i to mora da se prekine da bi naša država, zapravo i Republika Srpska i Bosna i Hercegovina, mogla da krene putem razvitka i putem obnove. Ono što mi dobijamo u ekonomskom sistemu je zapravo da je jedini novac koji ulazi ovde, ulazi novac za finansiranje školskih institucija i infrastrukture puteva. Zapravo ono što oni žele je da mi odškolujemo kadrove i da pošaljemo sirovine u njihove zemlje, a razvoj, ekonomija, industrija, malo akcionarstvo koje je temelj kompletne zapadne ekonomije ovde uništeno do temelja uz pomoć naših domaćih političara koji aminuju i rade sve na tom programu. Ekonomska nezavisnost, stvaranje državnih rezervi, očuvanje poljoprivredne proizvodnje, zalaganje za direktnu demokratiju i zaustavljanje prodaje elektroenergetskog sistema u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini samo su neke od smjernica iz programa stranke, navodi Elez. Mi smo ovde da im kažemo stopi, da im pružimo alternativu, jer tim putem samo će biti u još gorem stanju. Oni vide 22 godine, dakle nakon rata, kako se njihova ekonomska situacija pogoršava, uvedene su odskora i akcize, nove akcize na gorivo, dakle samo iz dana u dan možemo očekivati po nalogu Međunarodnog monetarnog fonda da imamo sve goru i goru ekonomsku situaciju. Ekonomska situacija će dakle ovim putem, jer naše vlade nisu izabrane od strane Međunarodnog monetarnog fonda i da ispunjavaju naloge Međunarodnog monetarnog fonda, nego su izabrane od strane ovog naroda ovde i zato mora da slušaju ono što ovaj narod želi i da naprave bolje uslove za život i ekonomiju za ovaj narod, a ne za Međunarodni monetarni fond. Stop je protiv ulaska u Evropsku uniju i NATO i protiv neoliberalnog koncepta, zalažu se za slobodu pisane riječi. Prvi plan je da ljude potaknemo da žive, da im pokažemo da ovde može bolje da se razvija, da se napravi ekonomski razvoj, jer da bi mladi ostali mora postojati ekonomski razvoj. 22 godine sve vlade, dakle ne samo ova koja je trenutno u Republici Srpskoj, nego i one prije, su radile na istom neoliberalnom konceptu. Taj neoliberalni koncept 70. godina prošlog vijeka je pokazao u Južnoj Americi do čega je doveo. Doveo je do onoga što mi danas imamo ovde, to su ubistva pulicama. Dakle, ono što se desilo u Čile, u Argentini, Kolumbiji, to se nama sad dešava ovde. Mora se podhitno prekinuti taj princip. Zemlje koje su odbile neoliberalni koncept su uspjeli da prosperiraju, čak u Evropskoj uniji. Evo, juče je ponovo izabran predsjednik Orban i njegova politička stranka u Mađarskoj. Dakle, postoji višegradska četvorka, višegradska grupa koja odbija direktive Brisela. Koristit ćemo islandski primjer, dakle, novca ima u raznim zemljama svijeta, zemlje BRICS-a su preuzele sve i sarađivat ćemo sa zemljama BRICS-a. Prije svega možete vidjeti, sa Rusijom ćemo sarađivati, koja je najveća, možemo reći, sila i vojna, možemo reći, pokazalo se u Siriji da kompletne te zapadne sile nisu mogli uraditi ono što je uradila Rusija sa predsjednikom Putinom. Mi ćemo se okrenuti Rusiji, zemljama BRICS-a, Kini, Indiji, zašto ne Brazilu. Prekid pregovora sa Evropskom unijom, saradnja sa Rusijom i prijateljima sa Dalekog istoka, razvoj ekonomije i realnog sektora, prioriteti su političkog programa Srpske tradicionalne oslobodilačke partije, što je preduslov za ostanak na ovim prostorima i život dostojan čovjeka.